Uzrok ove bolesti nije poznat, ali postoje faktori rizika. Jedan od najdominantnijih faktora rizika su nasljedni faktori i zbog toga se smatra da svaki muškarac pre 40. odnosno 45. godine koji ima u svojoj porodičnoj anamnezi podatak da neko od bliskih članova porodice boluje od karcinoma prostate, takve pacijente treba slati redovno na urološke preglede jednom godišnje. Od ostalih faktora rizika, u ostale faktore rizika spadaju socioekonomski faktori, prvenstveno način ishrane, ishrana bogata mastima, gojaznost i pušenje. Svi ostali faktori rizika su vrlo rijetko se javljaju i znači nasljedni faktor i socioekonomski faktori su faktori na koje najviše obraćamo pažnju. Što se tiče kliničke slike ovog oboljenja, karakteristično je da karcinom prostate u ranoj fazi ne daje simptome. Razlog za to postoji. To je periferna lokalizacija ovog karcinoma, odnosno u ranoj fazi maligne ćelije obuhvataju periferiju prostate, za razliku od benigne hiperplazije prostate, koja već u ranoj fazi ima centralnu lokalizaciju i kod benigne hiperplazije prostate ona vrši pritisak na mokrišnu cijev i odmah daje simptome. Znači, karcinom prostate u ranoj fazi ne daje simptome. On daje simptome u uznapredovaloj fazi bolesti. Najčešći simptomi su učestalo mokrenje i to se najčešće javlja noću. Zatim, otežalo mokrenje, čak dolazi i do nemogućnosti mokrenja, takozvane retencije mokraće. Zatim, nemogućnost kontrolisanja mokraće i kao jedan od simptoma se javlja i krv u mokraći.